kineska China Road and Bridge Corporation spremna je da dodatno ohrabri Exim banku da ubrza donošenje odluke o odobrenju kredita Crnoj Gori za izgradnju autoputa Bar Boljare. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je istakao da je napravljen dobar temelj za povećanje saradnje dvije zemlje na energetskom planu u oblasti izvoza poljoprivrednih proizvoda iz Srbije kao i unapređenje građevinskih industrija. Vaterpolo savez Crne Gore i matični klub demantovali da će igrač Jadrana Aleksa Ukropina igrati za Srbiju. Dobroveče poštovani gledaoci, ovo su vijesti u 5 do 8. Predsjednik Crne Gore Filip Vujanović sa ministrom pomorstva i saobraćaja Ivanom Brajovićem danas je u okviru posjete Narodnoj Republici Kini obišao brodogradilište Jinling u kome se grade dva broda za barsku plovidbu. Nakon toga na sastanku sa predsjednikom CRBC, kompanije koja je izvođač dionice autoputa Bar Boljare, zaključeno je da će izgradnja započeti čim se potpiše ugovor sa Exim bankom. U brodogradilištu koje je najveće od 24 u regiji i zapošljava preko 6000 radnika, predsjednik Vujanović i ministar Brajović prvi put su ušli na novi crnogorski brod. Ovaj brod će za 15 dana biti definitivno uručen barskoj plovidbi i tom prilikom se nadam da ćemo uz napore koje ulažemo imati već zakupca broda, tako da će brod iz Nanchinga direktno ići u djelatnost i u najam. Drugi brod će barskoj plovidbi biti uručen krajem septembra, nakon čega će crnogorska flota imati 4 broda. Crnogorski zvaničnici koji u Kini borave na poziv predsjednika Xi Jinpinga uvjerili su se da su brodovi dogovoreni ovim aranžmanom savremeni i kvalitetni. Ono što je veoma važno istaći da je bio izuzetno povoljan finansijski aranžman, kreditni aranžman koji smo dobili i da se nadamo da će uspješnost u eksploataciji ovih brodova omogućiti da možda u nekoj perspektivi ovi brodovi budu omogućili nabavljanje i novih brodova. Predsjednik Crne Gore i ministar saobraćaja sastali su se i sa predstavnicima kompanije CRBC, koja izvodi radove na prioritetnom dijelu autoputa Bar Boljare, dionici Smokovac-Mateševo. Iz kompanije su poručili da su spremni da počnu sa radom čim se potpiše ugovor o kreditiranju sa kineskom Exim bankom i dodali da su procedure odobravanja kredita u završnoj fazi. Savo Parača novi je predsjednik odbora direktora Jadranskog brodogradilišta Bijela. Članovi su Dragan Mitrović, Mijat Jocović, Maja Backović i Ivana Vujnović. Dosadašnji predsjednik Stanko Zloković, koji je bio i dugogodišnji direktor Bijelske kompanije, razrešen je dužnosti na sopstveni zahtjev. U brodogradilištu bilježe dobru uposlenost, na remontu je 7 brodova, 2 sa Kipra i po jedan iz Italije, Monaka, Hrvatske, Malte i Crne Gore. A rade se pripremni radovi za jedan italijanski tanker. Do kraja mjeseca ugovoren je remont još 2 broda. Broj izletnika koji su organizovano posjetili Kotor veći je nego u istom periodu lani, dok je broj prijavljenih gostiju na nivou prošlogodišnjih. U lokalnoj turističkoj organizaciji očekuju da će avgust poboljšati statistiku i da će ljetna sezona trajati do novembra. Sa avgustom se i u Kotoru vidno povećao broj turista. Nakon juna i jula, tokom kojih je na ulicama starog grada bilo manje ljudi nego prošle godine, posljednjih 15 dana grad je puniji. Istorijska je mjesta mnogo... Dopada mi se istorijsko nasljeđe, spomenici, lijepa arhitektura i prodavnice, dobri ljudi, volimo Kotor, volimo Crnu Goru. Što zamičatelno. Mi ljubim Kotor, mi ljubim Crnu Goru. Ja sam iz Beograda, a ovdje sam bezbroj puta. Dopada mi se grad, ljudi, pre svega ljudi pa grad. We like it. Prvi smo put ovdje, sviđa nam se, idemo sada u stari grad da vidimo kako izgleda. Ovo je moja žena Martin, ona je pričljivija od mene. Yes, this is my wife Maxine. She speaks better than me. Hello. I think it's beautiful. Lijepo je, izvanredno. Došli smo kruzerom i tek smo stigli, ali samo priči je očaravajuće. Just coming in magnificent. Crna Gora je divna, zaista. Treći raz užemo u... Već smo treći put u Kotoru i mnogo nam se sviđa. Sviđa nam se mnoga mjesta, Kotor kao i Budva. Ovdje je zaista lijepo. Vizdje krasiva. Dopada mi se šarm starog grada i planine, zadivljujuće su. Ljudi su vrlo prijateljski nastrojeni. Posjeta je trenutno na nivou prošlogodišnje, a i kasa lokalne turističke organizacije punija je. Svakako na neki način i urednija prijava boravka koje ove godine doprinula da turistička organizacija Kotora ima i bolju naplatu prihoda u odnosu na prošlu godinu i na našim punktovima od 2. juna do današnjeg dana prijavljeno je nešto više od
Prijavilo se nešto više od 9000 turista, a trenutno, najnoviji podatak danas da trenutno Kotoru boravi nešto više od 3200 turista. Broj izletnika veći je za 2% nego u istom periodu lani. Organizovano je u ovoj godini do današnjeg dana Kotor posjetilo nešto više od 184.000 izletnika. Ukupan utisak je da je u dosadašnjem dijelu sezona bila dobra, a da će avgust doprinijeti uspješnosti. Direktor Kotorske turističke organizacije ocjenjuje da bi trebalo slijediti hrvatski primjer i smanjiti PDV kako bi ugostitelji bili uredniji u plaćanju, gosti zadovoljniji, a inspekcije manje uposlene. Krcić najavljuje da će turistička sezona u Kotoru trajati do novembra. Novi izbori u Podgorici odgovarali bi isključivo Demokratskoj partiji socijalista i zbog toga u pozitivnoj vjeruju da će u septembru doći do dogovora SDP-a i opozicionih partija o formiranju nove vlasti u glavnom gradu, rekla je u razgovoru za Dan potpredsjednica Pozitivne Crne Gore Azra Jasavić. Italijanska kompanija Terna, koja sa crnogorskim elektroprenosnim sistemom realizuje projekat podmorskog kabla, načelno je sa hrvatskom stranom dogovorila novu trasu tog energetskog objekta, saznaje nezvanično portal Analitika iz izvora bliskih italijanskoj kompaniji. Prema načelnom dogovoru, trasa kabla će se pomjeriti istočno, bit će duža za oko petinu, a projekat će biti skuplji 60 do 80 miliona eura. Šanghajska lista sa 500 najboljih univerziteta u svijetu je i u izdanju za ovu godinu objavljenom danas potvrdila prednost američkih i britanskih univerziteta, dok su francuske visokoškolske ustanove zadržale 4 mjesta u najboljih stotinu. Na listi očekivano nema univerziteta iz Crne Gore. Najbolje rangiran univerzitet iz regiona je Beogradski, koji se nalazi među prvih 400, a na listi se nalazi i Univerzitet u Ljubljani. Srbija svoju poziciju prema Rusiji neće mijenjati, izjavio u intervju za današnje večernje novosti premijer Aleksandar Vučić i dodao da je uvjeren da to neće ugroziti evropski put. On je također uvjeren da će Srbija otvoriti poglavlja 32 i 35 pregovora sa Evropskom unijom još u toku ove godine. Upitan da li Srbija zaista može da ostane po strani u vrtlogu novog hladnog rata, predsjednik vlade je rekao da će Srbija uvijek poštovati stavove drugih. Povodom mogućnosti da Brisel prekine eurointegracije ako Srbija ne okrene leđa Moskvi, on ističe da se Srbija nalazi na evropskom putu voljom svojih građana i da će taj put nastaviti. Vučić je kazao da Srbija nije i ničim neće ucjenjivati Rusiju, ističući da je napravljen dobar temelj za povećanje saradnje dvije zemlje na energetskom planu u oblasti izvoza poljoprivrednih proizvoda iz Srbije, kao i napređenje građevinskih industrija dviju zemalja. Odnos sa predsjednikom Putinom je iskren i bez tajni ili bilo kakve zakulisne politike, zaključio je Vučić. Agencija za privatizaciju oglasila je danas prodaju 502 preduzeća sa zavisnim privrednim društvima, među kojima su rudnici za eksploataciju uglja Resavica, Galenika, Petrohemija, Azotara, Mostogradnja, JAT Tehnika, Lasta i Simpo. Na prodaji su i 73 preduzeća iz oblasti informisanja i komunikacija, među kojima su Politika, Dnevnik Holding iz Novog Sada, Studio B, Zavod za udžbenike, Radio Televizija Pančevo i Prosveta, prenosi Tanjug. Obavezan rok za sprovođenje tih privatizacija, saglasno zakonu o privatizaciji, je do kraja decembra naredne godine. Smederevo živi u iščekivanju pronalaženja novog strateškog partnera Železare, koja će značiti ne samo sigurnost za zaposlene u tom poslu, nego i više posla za dobavljače i kooperante. Ponovno učešće u trećini izvoza Srbije i podsticaje rastu bruto domaćeg proizvoda zemlje. A očekivanja su da će se do sredine septembra znati ko je kupac Čeličane. U Železari, u kojoj je zaposleno oko 5200 radnika, se nadaju prvenstveno da će naći partnera koji će uposliti sve radnike i proizvoditi 2,2 miliona tona čelika, što je cilj cijele privatizacije. Ne zaboravite da pored tih 5191 zaposlenog direktnih, postoje mnogo indirektnih zaposlenih, znači to su zaposleni koji rade kod naših dobavljača, kod naših kupaca, transportera, jugoslovensko rečno brodarstvo, svi ostali koji učestvuju u procesu proizvodnje indirektno. Železara Smederevo je učestvovala u izvozu Srbije sa oko 27% kada je bilo u vlasništvu US Steela, podsjetio je Bojković i objasnio da je kalkulacija dosta jednostavna. Kada se kapacitet Železare pomnoži sa trenutnom prodajnom cijenom čelika od 700 dolara po toni, dobije se oko 1,5 milijardi dolara izvoza godišnje.
Od tih 1,5 milijarde, 90% je praktično izvoz, jer domaće tržište u odnosu na kapacitete konzumira dosta malo tih proizvoda. Za privatizaciju Železare Smederevo, prema najavama premijera Srbije Aleksandra Vučića, zainteresovano je 5 stranih kompanija: Ruski Crveni Oktobar, Britansko-Austrijski fond Westwood, Indijski Mittal Steel, Američka S-Mark Steel Grupa i United Grupa sa sjedištem u Luksemburgu. Trgovinske sankcije Evropske unije Rusiji vratit će se Evropljanima kao pucanju u sopstvene noge, izjavio je danas mađarski premijer Viktor Orban u intervju za lokalni radio. Evropska komisija sljedeće sedmice uvešće vanredne mjere za podršku proizvođačima koji su zapali u poteškoće zbog ruskog embarga na uvoz namirnica iz Evropske unije. Mađarska poljoprivreda nije među onima koje su najviše pogođene ruskim embargom, ali je Rusija prvi trgovinski partner Mađarske izvan Unije. Orban je rekao i da će tražiti podršku u Evropi u cilju da ubijedi Brisel da razmotri svoju politiku sankcija. Mađarski premijer je zatražio i održavanje Evropskog samita. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je u susretu sa članovima frakcija političkih partija u Državnoj Dumi na Jalti ocijenio da bi trgovanje energentima trebalo obavljati u rubljama. On je podsjetio da se energentima na berzama trguje u dolarima, što je svjetska praksa uspostavljena prije mnogo godina koju je prilično teško promijeniti, prenosi Tanjug. Pored toga, kako je kazao Putin, i same ruske kompanije koje se bave trgovinom energentima zainteresovane su da dobiju dolare ili eure za isporučene proizvode. Putin smatra da je takav jednostrani monopol štetan za taj sektor svjetske ekonomije. On je dodao da je neophodno postići dogovor sa jednim brojem zemalja o trgovini robom, uključujući energente, u nacionalnim valutama. Konvoj ruske humanitarne pomoći čeka na otvorenim poljima oko 20 km od graničnog prelaza u Ukrajinu da granična policija i carinici završe inspekciju i da se Moskva i Kijev dogovore o ulasku na ukrajinsku teritoriju, saopštio je danas portparol ukrajinske vojske Leonid Matjukin. Konvoj će nakon inspekcije krenuti u Lugansk, ukrajinski grad pod kontrolom proruskih aktivista. Predstavnici Ruskog ministarstva za vanredne situacije koji su u pratnji konvoja vode razgovore sa Ukrajinom u vezi predaje tovara, prenijela je agencija RIA Novosti. Kijev i neki zapadni zvaničnici smatraju da bi konvoj mogao biti pokriće za ulazak ruske vojske na ukrajinsku teritoriju, što je Moskva opisala kao apsurdno. Konvoj od 280 kamiona prevozi 2000 tona humanitarne pomoći, žitarice, hranu za bebe, pijaću vodu i lako prenosive generatore za struju. Svjetska zdravstvena organizacija upozorila je da su razmjere epidemije bole veoma podcijenjene, uz napomenu da su rizici od širenja epidemije van Zapadne Afrike i dalje male. Od pojave epidemije u martu ove godine registrovano je blizu 2000 slučajeva, a ukupan broj umrlih prešao je 1000, saopštavaju iz Ujedinjenih nacija. Najveći broj žrtava zabilježen je u Gvineji, Sierra Leoneu i Liberiji, dok su u Nigeriji potvrđena 4 smrtna slučaja. U moru, nedaleko od Petrovca, nalazi se olupina potonulog broda iz Prvog svjetskog rata, austro-ugarskog razarača Zenta kojeg su torpedovale francuske snage 1914. godine. Dugogodišnji ronilac Dragan Gačević će sutra sa međunarodnom ekipom zaroniti na dubinu od 73 metra na kojoj se olupina i nalazi, kako bi obilježili 100. godina od početka Prvog svjetskog rata. Tačno u 9.15, kada je Zenta i potonula, Gačević i ekspedicija će zaroniti kao austro-ugarskoj krstarici koja među prvima ušla u okršaj sa savezničkim snagama. Iako je crnogorsko podmorje puno brodova duhova, Zenta je vrsnim roniocima zanimljiva iz nekoliko razloga. Prvi razlog je što je to brod koji je potopljen u prvom okršaju Prvog svjetskog rata. Drugo je što se sa tim potapanjem toga broda napravljena je deblokada crnogorske obale. I treće, taj brod je 8. augusta 1914. godine sa još jednom grupom brodova ispalio prve potune iz Barskog zaliva na radiostanicu Volujica i oštetio u stvari onesposobio za trajni rad. Zenta je sagrađena 1897. godine u Puli, a sada predstavlja pravi podvig za profesionalne ronioce. Za amatere se ne preporučuje zaro na dubinu na kojoj se nalazi, što lovce na suvenire drži podalje od olupine. On je naravno tokom borbenih dejstava preživio i požar i havariju i eksploziju jednog kotla i brod nije u nekom veselom stanju samim tim što je 100 godina pod morem, ali ipak stoji u nekom prirodnom položaju i nije devastiran od tih devastatora kao i druge olupine.
Oko 130 preživjelih spasili su petrovački ribari. U znak zahvalnosti preživjeli mornari podigli su crkvicu posvećenu Svetoj Nedjelji na ostrvu Katić. Decenijama su svake godine na dan brodoloma paljene svijeće. Taj običaj je vremenom nestao. Crkva je stradala u razornom zemljotresu 1979. godine. Kako Gačević kaže, u zaronu na ono što predstavlja simbol humanosti petrovačkih ribara će učestvovati mala, ali skromna ekipa. Biće u ekspediciji jedan Njemac, tri Austrijanca, dr. Ilić Šapuni iz Ulcinja i moja malenkost. Dakle, skupili smo tu družinu i ja ću da ih povedem na svojevrsni sastanak sa istorijom kako bismo ovjekovečili stotinu godina Zente u našem podmorju. Za sredinu oktobra u planu je održavanje velike izložbe, najvjerojatnije u muzeju Tivatskog Porto Montenegra. A Gačević za tu priliku najavljuje knjigu kao i dokumentarni film o Zenti. Woodstock danas slavi 45. rođendan. Jedan od najvažnijih festivala u istoriji rock muzike i ikonu hipijevske kontrakulture obilježio je slogan Vodimo ljubav, a ne rat. Besplatni festival, održan od 15. do 18. augusta 1969. godine, privukao je pola miliona ljubitelja rock'n'rolla u njujorški White Lake. Nastupila su 32 izvođača, među kojima su i Jimi Hendrix, Joe Cocker, The Who, Janis Joplin i Santana. Časopis Rolling Stone uvrstio je Woodstock među 50 momenata koji su promijenili rock'n'roll. Organizator Michael Lang izjavio da planira proslavu 50-godišnjice festivala. U pojedinim crnogorskim medijima jučer se pojavila informacija da bi Aleksa Ukropina mogao u budućnosti da nastupa za reprezentaciju Srbije. To demantuju i Vaterpolo savez i njegov matični klub Jadran. Ukropina je prošle nedjelje sa juniorskom reprezentacijom u Istanbulu osvojio 5. mjesto na svjetskom prvenstvu. Očekivalo se da nakon toga bude dio seniorskog tima na FINA kupu, ali ga neće biti među putnicima u Kazahstan. To je otvorilo prostor za špekulacije da neće više igrati za Crnu Goru, ali i saveza tvrde da njegov izostanak planiran od ranije. Već nakon te sezone su počele pripreme, on se uključio u pripreme za našu najbolju selekciju 96. godište i mi smo u jednom momentu procijenili da je dosta opterećen i da bi možda bilo i nepotrebno da ga sada forsiramo i na neko druga takmičenje. Iz Jadrana su se oglasili saopštenjem u kojem se kaže da u klubu kroz kontakt sa samim igračem i njegovim roditeljima nisu dobili nagovještaj da Ukropina želi da ide, te da se radi samo o dezinformacijama. Na evropskom prvenstvu u atletici, održanom u Cirihu, francuski dugoprugaš Mehijedin Meksi Banabad na nevjerovatan način ostao je bez zlata na 3000 metara. On je u samom finišu skinuo dres, proslavljajući ubjedljivu pobjedu. Kao nagradu dobio je diskvalifikaciju, pa je zlato pripalo njegovom sunarodniku Joanu Kovalu. Bile su ovo vijesti u 5 do 8. Ne mijenjajte kanal jer slijedi Boka danas.